Ekipa prava pirotska peglana kobasica. Dejan Ćirić, Ninoslav Ćirić, Slavoljub Mladenović, Miloš Todosijević. Prava pirotska peglana kobasica proizvodi se isključivo na tradicionalni način i to isključivo od životinja sa Stare planine. Isključivo od junećeg i kozijeg mesa u procentima 60:40. Proizvodi se isključivo na prirodan način u vremenskom periodu od 1. decembra do kraja marta meseca i suši se isključivo na vazduhu i pegla flašama. Prošle godine smo učestvovali na sajmu gde su kupci prepoznali naš proizvod i ove godine traže jednu potkovicu više. Stalno smo u kontaktu sa kupcima iz cele Srbije, a javljaju se i kupci iz inostranstva.